Braćo i sestre, Bog se javi. Ja hoću samo da podsjetim da smo mi tačno pre 20 godina i zahvaljujem se Nenadu Đorđeviću i Sportskom centru obnovili plivanje za časni krst. Da vas podsjetim da je to bilo na reci Nišavi kod Golemog mosta. Par puta ovih godina je bilo i na Nišavi. Ove godine i više godina je ovde. Možda će sledeće godine biti i na otvorenom bazenu, ali ovo je lepa tradicija. Čestitam svim momcima koji su plivali. Podrazumevam da su ovi stariji takođe momci. Želim vam puno zdravlja i sreće i nadam se da će ove godine biti uspešna godina, srećni praznici i zaista još jednom Nikola, pa sledeće godine pusti nekog da pobedi. Hvala vam.